Gosti ramazanskog programa na Sandžak televiziji bili su rukovodilac Ureda za hađ i umru dr. Enver Efendi Omerović i član odbora Pašine džamije Enes Avdulović. U emisiji se govorilo o utiscima sa umre koju je organizirao Mešihat islamske zajednice. Velika je nagrada koju je Allah Dželešanuhu obećao za onoga ko obavi umru u mjesecu Ramazanu, naglasio je dr. Omerović. Nekako kad bi onaj htio da možda u dvije riječi opišem ovo naše putovanje, zaista ne znam da li je početak bolji ili je kraj bolji od ovog putovanja. I zaista je tako i bilo, nekako nam je Allah Dželešanuhu svemu tome pomogao, samo početka putovanja do Sarajeva, onda i samo poliječanje, pa onda sami let je direktan do Džide, pa onda izžide smo se onda autobusima prebacili do Medine, smjestili se u jednom prelijepom hotelu koji je bio do same džamije poslanika sallallahu alejhi ve selleme, pa smo tu uživali jedno 6 dana. Nakon tih 6 dana mi smo se jednostavno i psihički i fizički pripremali za naš polazak za Meku i taj dan smo i hvala Bogu i dočekali, te smo zaista stvarno jako, jako dobro prošli. Također u Mekki smo bili smješteni u jednom prelijepom i dobrom hotelu koji se također nalazi do Mekanskog harema gdje su ljudi mogli obavljati svi beš vakt namaza. Mi smo tu istu noć kada smo stigli u Mekki i obavili umru. Pokušali smo da to bude neki termin koji će biti onako za svi u nas prihvatiti. S jedne strane, da smo, naravno, mi smo u ihramima i odmah smo nakon toga, možda nakon teravija oko ponući tamo nakon 12 sati mi smo krenuli i obavili smo, hvala Bogu, Dželešanuhu umru i uopšte nije bilo, pogodili smo termin da nije bilo puno gužve, tako da smo, hvala Allahu Dželešanuhu, svi se onda vratili svojim hotelima, naravno hotelu, nakon što smo obavili obred umre, zadovoljni, nadajući se da će nam Allah Dželešanuhu subhanahu wa ta'ala ukabuliti i primiti našu umru. O svom iskustvu tokom obavljanja umre govorio je Enes Avdulović. Svakako je teško palo to odlaženje iz Mekke, jer znaš, a to Allah ni bolje zna, možda više nikad ne posjetiš ta mesta. I onda se prožimaju tu opet neke pomiješane emocije od zahvalnosti Allahu što je Allah Dželešanuhu počastio dao da ti budeš tu, do toga jesam li sada iskoristio kako treba, da li to moglo bolje i ono što je inače kod čovjeka. Ali hvala Allahu što se tiče organizacije, što se tiče samog putovanja u tom organizacijom smislu, alhamdulillah. Nisam uopšte mogao da pretpostavim da će tako biti. Obzirom da su putovanji, putuje čovjek i uvijek se desi nešto nepredviđeno, što je normalno. Međutim, Allah ne se sačuvao. Primjera radi u mesdžidu Allahovog poslanika, alejhi selam, obzirom da su ogromne vrućine, kod njih rade stalno klime. Mi, recimo, na to nismo navikli. Jer unutra, recimo, ti izađeš sa 45 stepeni, odnosno kad uđeš u džamiju, napolje 45 stepeni, unutra je nekih možda 20 stepeni. I kad boraviš malo duže, ali Allah ne se. Pa se nekad desi da neko malo sinusi, neko zasmeta, Allah ne se počastio da se apsolutno nikakvih problema nije bilo. Niti zdravstveni, niti bilo koji drugi. I organizovao je Efendija bio WhatsApp grupu. Nas Mu'atamira, konstantno je tu bilo koordinacija njegova sa nama, koje god imao neko pitanje, neku nedumicu, možda neki strah ili neku potrebu, Efendi je bio na raspolaganju 24 sata. Što stvarno, svaka mu čast i posebno molim Allah da ga Allah nagradi. Kroz takve stvari se, subhanallah, vidi značaj institucije. Značaj tog organizovanog života muslimana na jednom prostoru. A islamska zajednica kao krovna institucija sa njenim ograncima, Allah nas tako osvjedoči kroz ovakve stvari da je to nešto što muslimane vodi i što muslimane predstavlja.